Danas u Pirotu obeležavamo Međunarodni dan Roma i Romkinja i ja ovom prilikom želim da nam svima čestitam ovaj dan. Ja sam ovde danas ispred programa Nemačke razvojne saradnje Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji, koji se sprovodi u partnerstvu sa Ministarstvom za ljudska i manjinska prava Vlade Republike Srbije. Naš projekat ima za cilj da podrži Vladu Republike Srbije, da na neki način poboljša položaj Roma i Romkinja u Republici Srbiji, tako što radi na implementaciji nacionalne strategije i akcionog plana. Ali osim toga što radimo sa ministarstvom, radimo i sa mnogim drugim nacionalnim institucijama, lokalnim samoupravama, udruženjima građana, ali i sa privatnim sektorom. Naš projekat je, recimo, sa Pirotom potpisao memorandum o saradnji sada još daleke 2019. godine i od tada zaista imamo jednu jako divnu i plodonosnu saradnju, da tako kažem. Imali smo set nekih mera od obuka za zaposlene u lokalnoj samoupravi do obuka udruženja građana, razne kampanje vezano za antidiskriminaciju, rad sa poslodavcima na zapošljavanju. Ovdje smo imali jako dobru saradnju sa privatnim sektorom i to se pokazalo kao jedna zaista odlična praksa. Pružili smo podršku u vreme COVID-a u vidu paketa hrane i higijenskih sredstava, kratkoročnog zapošljavanja zajedno za zajednicu itd. Ovaj projekat danas je u suštini podrška gradu Pirotu u implementaciji lokalnog akcionog plana za socijalno uključivanje Roma i Romkinja. Udruženje građana Ternipe je konkurisalo kod nas i dobilo sredstva za ovaj projekat i mi se nadamo da će već sledeće godine kad se ponovo okupimo biti zaista divnih rezultata. Jako je bitno da možda naglasim da udruženje građana Ternipe nije samo na ovaj način uključeno kroz naš program, već su bili uključeni i kroz kampanju o antidiskriminaciji u Poznajne sudi koja je rađena sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, mesec romskog ženskog aktivizma, nosioci su alijanse protiv diskriminacije Roma i Romkinja itd. A što se tiče samog grada i te saradnje koju imamo, mi ćemo to nastaviti u narednom periodu. I osim svih ovih stvari koje su do sada urađene, trenutno spremamo jedan projekat javno-privatnog partnerstva gde će se raditi na obučavanju i zapošljavanju u oblasti informacionih tehnologija.